Na društvenim mrežama se pojavila informacija da je 17. septembra u selima Kasidoli, Orčeve vode i Ulobići primijećena organizovana grupa nepoznatih lica koja je tražila posmrtne ostatke pripadnika takozvane armije Bosne i Hercegovine. Kako se navodi, jedan od mještana se uputio u ova sela i zatekao pomenutu grupu na privatnim imanjima Mijovića, Granzova, Ćira i Ćosovića. Povodom ovih dešavanja danas je u istočnom Sarajevu održan sastanak boračkih organizacija i Instituta za nestale. Ono što je nečuveno je to da neko ili grupa građana bez saznanja zvaničnih organa, odnosno bez saznanja MUP-a Republike Srpske, pretražuje i prekopava, da naglasim, privatna imanja, tražeći svoje nestale osobe, odnosno nestale članove. Ono što je bitno reći da mi odavde ne šaljemo poruku da ne može tražiti na nivou Republike Srpske i bošnjačke nacionalnosti i hrvatske nacionalnosti, ali se može tražiti samo u skladu sa pravilnicima i zakonom važećim u Republici Srpskoj, a to je da se imanja privatna ne mogu prekopavati bez prisustva MUP-a Republike Srpske ili bilo koje nadležne institucije u Republici Srpskoj. Istražitelj Instituta za nestala lica, područne kancelarije Istočno Sarajevo i ja sa njima smo izašli taj dan na lokalitet dvorišta, znači po zahtjevu brata nestale osobe koji traži svog brata i još jednog lica, znači dva svjedoka koja su nas pozvala i pitali da li hoćemo da izađemo, da nam pokažu lokaciju o saznanjima gdje se nalaze posmrtni ostaci njihovih srodnika. Znači, taj dan smo izašli i uzeli smo koordinate za dvije lokacije koje prema njihovom saznanjima da se tu nalaze ukopani posmrtni ostaci lica za kojima institut traga kao i članovi porodice. Mi iz Instituta za nestala lica radimo u skladu sa zakonom, znači o nestalim licima tražimo sva nestala lica, znači koja imaju status nestalih osoba i prilikom obavljanja razgovora sa prijaviteljem, informantom, utvrdili smo da se njegov brat traži kao i srodnik od ovoga drugog svjedoka koji je izašao taj dan sa nama. Samo želim da kažem da Institut za nestala lica nije bio uključen ni u kakvu radnje nezakonite kao što je prekopavanje neće tuđe zemlje i niti u organizovanje grupe lica koja su se na društvenim mrežama pohvalila da su izašli u organizaciji Instituta za nestala lica na teren Jahorine i da su vršili određene pretrage. Građani su s razlogom uznemireni zbog ove grupe nepoznatih lica koja su vršila prekopavanje bez bilo čije saglasnosti i ističu da je o svemu trebalo obavijestiti nadležne institucije i vlasnike privatnih imanja. Oni su apelovali na nadležne organe da ispitaju slučaj i zaštite građane i njihovu imovinu. Boračka organizacija opštine Pale na insistiranje svojih građana, odnosno građana opštine Pale i prvenstveno boraca, članova Boračke organizacije opštine Pale, se uključila u traženje istine u vezi sa ovim nemilim događajem. Naime, nama su se borci obratili, oni ljudi čija su to imanja na pomenutom lokalitetu i insistirali su od Boračke organizacije i su tražili da Boračka organizacija zatraži od institucija Republike Srpske i prvenstveno MUP-a tačne i provjerene informacije o onome što se dešavalo 17.9. na području Kasindolske rijeke. Boračka organizacija opštine Pale napisala je jedan dopis MUP-u Republike Srpske, Centru javne bezbjednosti i do današnjeg dana mi nismo dobili tačnu informaciju o tome što se dešavalo. Ono što su izjave MUP-a za medije nedovoljno rasvjetljava ovaj događaj i ostavlja prostor za jednu sumnju da se između onoga što je radio Institut za nestala lica, odnosno izlaska gospodina Mandića i dva istražitelja na teren i mapiranja neke dvije lokacije i onoga što su slike sa terena, a to je posjeta jedne veće grupe građana, desio događaj koji je uznemirio javnost, događaj koji je nedozvoljen i nezakonit i mi ćemo ispred Boračke organizacije, a i zajedno sa svim drugim institucijama, zajedno sa ovog sastanka,
insistirati da se na sve na ove događaje uključe sve institucije Republike Srpske, da se građanima prezentuje istina onaka kakva jeste i da se ovakve situacije ne ponavljaju. Član savjetodavnog odbora Instituta za nestala lica Aljonka Dželetović istakla je da je Institut za traženje nestalih radio po zakonskim okvirima i po prijavi NN lica da postoje indicije za mjesto masovne ili pojedinačne grobnice. Međutim, to su određeni broj lica zloupotrijebili i doveli do jednog gotovo incidenta gdje su masovno došli uznemiravajući građane na privatnu srpsku zemlju i znači dali su sebi za pravo da oni sami rade određene radnje koji nemaju nikakvo pravo. Ovdje vidimo da danas nedostaje na našem sastanku MUP Republike Srpske, tužilaštvo i SIPA. To pokazuje jedan neozbiljan odnos prema žrtvama koji su ovdje povrijeđene, a povrijeđene su prvenstveno srpske žrtve i članovi srpskih porodica, jer su dopustili da se na njihovoj zemlji sa džipovima dolazi, uznemiravaju građani i dovodi do jedne situacije koja zaista može da dovede do incidenata. Podsjećamo, prema dostupnim informacijama, 100-tinjak lica iz Federacije BiH bez znanja policije i nadležnih organa pretraživalo je teren na teritoriji opština Pale i Trnovo, tražeći nestale u operaciji Koverat. Pripadnici takozvane armije BiH su u decembru 1992. godine sproveli operaciju Koverat u kojoj su ova sela spaljena i nedužni civili ubijeni. Akcija je u potpunosti propala, a Vojska Republike Srpske i jedinice Sarajevsko-romanijskog korpusa su potukle neprijatelje na potezu Trebević-Jahorina-Grebak-Trnovo.